Ko zna neka plus, poštovani gledalci, je Mladen Bosić, predsjednik Srpske demokratske stranke. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao. Momčilo Krajišnik je u petak kazao da bi SNSD i SDS trebali da imaju zajednički nastup najmanje u institucijama Bosne i Hercegovine. Kako gledate na ovu izjavu, odnosno ovo bi se moglo reći da je svojevrsni poziv na neku saradnju? Pa ja mogu da razumijem te koji pozivaju na saradnju, međutim mi smo imali takvo iskustvo u proteklom mandatu. Ako se sjećate, SDS i SNSD su imali sporazum o zajedničkom djelovanju u institucijama Bosne i Hercegovine. Na neki način je napravljena velika koalicija u parlamentu Bosne i Hercegovine i na kraju krajeva to se završilo tako što je Milorad Dodik odlučio da eliminiše Srpsku demokratsku stranku iz parlamentarne većine sa svojim partnerima tadašnjim, znači prije svega sa SDP-om i HDZ-om. Tada je tvrdio da će bolje braniti interese Republike Srpske sa HDZ-om i SDP-om nego što je to bio u stanju sa SDS-om. Tako da smo mi došli u situaciju da je Milorad Dodik odlučio da ne budete saradnje i sad je iluzorno očekivati da posle takvog iskustva i na neki način izigranog dogovora koji smo imali prošli put, mi ponovo uđemo u neku takvu varijantu očekujući da će opet kad Milorad Dodik to procijeni, on povući potez prema Srpskoj demokratskoj stranci kakav je povukao. Nemamo namjeru da eksperimentišemo više sa takvim odnosom sa SNSD-om. Oni su dobili vlast na nivou Republike Srpske. Milorad Dodik je do duše kroz iglene uši postao ponovo predsjednik Republike Srpske. Formirana je tijesna većina u Narodnoj skupštini Republike Srpske. S druge strane, Savez za promjene je uspio da postavi Mladena Ivanića za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Mi smo u razgovoru sa većinskim strankama iz federacije došli do dogovora oko formiranja skupštinske većine i to ja mislim da je završena stvar. Zašto to radi sada Momčilo Krajišnik? I da vas napomenem, ne radi samo Momčilo Krajišnik, nego Dragan Kalinić je to svoje vremeno isto tako oštre izjave imao i neki poziv. Dragan Kalinić nije više neki politički faktor, nego je 150 značajnijih ljudi, odnosno poznatijih imena iz Srbije neki dan također uputilo apel slične sadržine, ali ono što mene čudi da se niko od tih ljudi nije oglasio kada je Milorad Dodik raskidao sa Srpskom demokratskom strankom. Zašto onda nisu rekli treba jedinstvo stranaka iz Republike Srpske, a sad kad je Dodik... A zašto sada to radi? Evidentno je to interes SNSD-a i pokušaj Milorada Dodika da pritiskom na neki način da se ubaci ponovo u kombinaciju u institucijama Bosne i Hercegovine. Pretpostavljam da je to, jer Milorad Dodik je, odnosno SNSD je u situaciji da je morao mnogo koncesija da napravi u Republici Srpskoj svojim koalicijonim partnerima. Znači, ja mislim da je više od pola vlade otišlo sada na koalicijone partnere, bez obzira što oni imaju mnogo manju težinu i mnogo manji broj ruku. Jednostavno, to je tijesna većina gdje rastu apetiti onih od kojih zavisi ta većina. A s druge strane, gubitak vlasti na nivou Bosne i Hercegovine ih dovodi u situaciju da nemaju gdje sa svojim kadrovima koji su mnogo godina bili ovdje u institucijama Bosne i Hercegovine i pretpostavljam da je unutrašnji pritisak sve veći i da je to problem koji ih tjera da pokušaju nekako da se domognu bar dijela fotelja koji su na nivou Bosne i Hercegovine. Kakva je situacija sa Vijećem ministara? Razgovara li se kada se može očekivati uspostava vlasti? Savjet ministara bi mogao biti recimo za 10 dana sastavljen, to je moje ubjeđenje. Ali je očigledno ponovo politika vezivanja različitih nivoa vlasti, na neki način pravljenja paketa. Inače, paketi i to kako se radilo u prethodnom periodu, znači ako ti meni ovo, ja ću tebi ono, moraju biti zajedno formirani i nivo kantona i nivo državni nivo, to na neki način je dovelo Bosnu i Hercegovinu u svezani čvor. Znači, sva ta razna uslovljavanja su na kraju dovele do
blokade funkcionisanja institucija. Ja sam se nadao da to neće biti slučaj sad posle ovih izbora. Nažalost, mogu da primijetim da je neka takva politika nastavljena. Ja pretpostavljam da je to posljedica nepovjerenja političkog i iskustava ranijih. Mnogo prevara je bilo na političkoj sceni. Ljudi shvataju politiku kao neku igru ko će koga nadmudriti i prevariti, a ne dogovor oko toga kako nešto uraditi. I zbog tog iskustva pretpostavljam da je sada situacija da svako pokušava da se obezbijedi na svaki način da ne bi bio izigran i prevaren. To je loša situacija, očigledno ne postoji povjerenje i međusobna riječ ništa ne predstavlja, jer da je tako, onda ne bi vezivali ili čekali da bude proglašan neki funkcioner na nivou kantona ili federacije ili entiteta da bi formirali nivo vlasti na nivou Bosne i Hercegovine. Znači, kočnica je na području federacije, odnosno kantona, jel? Pa nije tajna da se čeka, znači, dogovor oko formiranja vlasti na nivou kantona i federacije. U principu, pošto niko nije sporio da SDA kao najveća stranka, odnosno kao bošnjačka stranka, jer je ovaj put red da bošnjaci daju predsjedavajućeg savjeta ministara, da SDA da kandidata. To prihvataju svi oni koji su dogovarali oko skupštinske većine. SDA je izbacio, koliko znam, ime kandidata. Ostaje da predsjedništvo Bosne i Hercegovine nominalno izgovori to ime, jer jasno je da postoji skupštinska većina oko tog imena. Posle toga bi bila sazvana sjednica predstavničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine, gdje bi bilo potvrđeno to ime skupštinskom većinom koja je već obezbijeđena. Posle toga taj novi mandatar ima na raspolaganju 40 dana da sklopi imena novog savjeta ministara. Ja pretpostavljam da je to lakši dio posla, jer mislim da ne postoji nikakva prepreka da se tu relativno lako dogovorimo oko toga koji resor gdje ide i što se nas tiče, mi možemo završiti taj posao u roku od 10 dana. Prepreke su ove kočnice u stilu vezivanja ili u stilu dogovora na nivou federacije oko toga kako će biti formirana vlast u kantonima i u federaciji. Na koliko pozicija u novom sazivu Vijeća ministara Saveza promjene računa i koje pozicije će ovo po vama pripasti SDS-u? Pa Savez za promjene računa na ustavom određeni broj pozicija za Republiku Srpsku, to je 4 pozicije, s tim da vi znate da u ovom mandatu postoji, znači, osim Saveza za promjene, i SDA ima jednog poslanika u parlamentu iz Republike Srpske. Znači, ovo je sad stvar dogovora kako to rasporediti i koliko će kome pripasti. Ja pretpostavljam, pošto znate da su različitih težina, različita ministarstva u savjetu ministara, da će tu biti različitih vaganja, ali ja sam apsolutno ubijeđen da se mi možemo dogovoriti oko toga u roku od dan ili dva. Kada sjednemo, vjerovatno se čeka da predsjedništvo proglasi ime mandatara, da on dobije legitimitet da bi se pričalo o tim konkretnim. Znači, mi uopšte nismo pričali o podjeli ministarstava, kome će šta pripasti. Vidim da je javnost veoma zainteresovana za to i da idu razne priče, ali nikakvih dogovora, niti razgovora oko toga još uvijek nije bilo. Imate li konkretno vi, kada je konkretno SDS u pitanju imena svojih kandidata? Jer, evo, proteklih dana je dosta imena u javnosti spominjano, špekulisalo se, govorilo. Pa, mi nemamo odluku oko toga ko će biti naši kandidati. Mi čekamo da vidimo šta će biti od pozicija koje treba da popuni Srpska demokratska stranka. Kad vidimo koje su to pozicije, pretpostavljam, siguran sam da ćemo onda gledati koji su to ljudi koji najbolje mogu te pozicije da popune, odnosno da daju najbolji rezultat. Ja očekujem da će stručnost biti jedan od glavnih kriterijuma. Prema tome, nisu svi stručni za sve, kao što je vrlo često slučaj. Ja mislim da bi mi trebali zbilja ljude koji mogu da pokrenu nešto nominovati i ubjeđen sam da će tako stranka i postupiti. Gospodin Mirko Šarović, potpredsjednik SDS-a, gostujući također u Dnevniku Plus, izrazio je želju, volju da bude ponovo ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa. Bio je u tom sazivu jedan od najboljih. Kakve su njegove šanse? Pa on, po mom mišljenju, nije bio jedan od najboljih. Ja mislim da je on bio najbolji, ali
on svakako zbog toga, svog ranijeg nastupa, zbog načina na koji je eliminisan kao ministar ovim raskidom koalicije sa SNSD-om, zbog pokušaja SNSD-a da mu natovari navrat ono što nije njegov teret, jer napomenuću vas da je on optužen da želi da prenese nadležnosti sa Republike Srpske na nivo Bosne i Hercegovine zato što je držao u proceduri zakon koji je predložio ministar SNSD-a koji je bio u mandatu prije njega, znači čista izmišljotina. Ja mislim da je Mirko Šarović, ukoliko mi dobijamo ministarstvo za koje je on adekvatan stručno, da će sigurno biti kandidat. Kako gledate na novi ili, evo, kažem, obnovljeni pristup Evropske unije prema Bosni i Hercegovini? Pa gledam kao na nešto što je dobronamjerno. Znači, ovaj put nema direktnih ucenjivanja koje bi dovelo do blokade kao što je to bilo ranije. Znači, postoji šargarepa u vidu obećanih pomoći, odnosno pristupu raznim fondovima. Štap koji stoji iza šargarepe nije toliko vidljiv. Mislim da bi ovaj put svi trebali da uložimo minimum napora da ispoštujemo ono što oni traže. Oni u suštini traže da se otkoče procesi dogovora i da počnemo pričati o ekonomiji, o socijalnom stanju, o reformama u domenu privrede, o standardu života. I ja mislim da bi svako ko je dobronamjeran trebao da prihvati te njihove zahtjeve, jer pretpostavljam da je to nešto što bi moglo da vrati neki vid optimizma i prekine ovu apatiju u kojoj se nalazi stanovništvo. Hoće li na tom polju biti situacija nešto bolja u odnosu na pitanje provedbe presude Sejdića Finci, odnosno svega onoga što se ticalo i vrtilo oko tog pitanja, oko te teme u proteklom periodu, gdje nije postojao apsolutno nikakav dogovor, niti pomak prema Evropskoj uniji, Evropi? Kao što znate, Evropska komisija znači nije postavila to kao prioritet, nego traži da se izrazi spremnost, da se to pitanje čim sazriju uslovi ponovo stavi na dnevni red i riješi. Ali nije to ono što se mora riješiti da bi krenuli naprijed. Jasno. Znači ovdje traže izjavu koju bi potpisali svi relevantni faktori. Tu izjavu, ja sam ubijeđen, ovih dana treba da na potpis predsjedništvo Bosne i Hercegovine kao nacrt dokumenta, onda bi stranke koje su parlamentarne stranke trebale da prihvate i parlament bi trebalo da prihvati tu izjavu. Ja vjerujem da će to biti dogovoreno, jer to nije nešto što bi, na osnovu čega bi mi trebali da zakočimo ovo o čemu smo pričali. Prema tome, posle toga tek idu konkretne mjere i konkretizacija šta zaista treba uraditi, ali ono što je istaknuto je da te mjere prije svega treba da budu socijalne i ekonomske reforme, što vjerujem da je u interesu svih. Gorući problem, evo da se naslonimo na taj odgovor, u Bosni i Hercegovini je praktično loše socio i ekonomsko stanje građana, veliki broj nezaposlenih. Može li nova vlast zaista naći neku formulu da se ovo stanje počne mijenjati? Pa prije svega ja mislim da... Bez obzira na sve razlike koje postoje između nedoumice ili šta već sporove. Prije svega treba pokazati neku bolju volju, političku volju da treba promijeniti međusobne odnose. Treba promijeniti prioritete. Prioritet mora biti ekonomsko stanje, standard življenja, obrazovanje, zdravstvena zaštita. Znači, ako pričamo o tim stvarima, ako pričamo o zajedničkim interesima, znači, moj interes kao nekog iz Republike Srpske nijukom slučaju nije da bude loše u federaciji. Ne vidim zašto bi nekog iz federacije interes bio da bude loše u Republici Srpskoj. Znači, imamo zajednički interes da pokušamo oživiti ekonomiju koja je na neki način povezana. Prema tome, ovdje se radi o tome hoćemo li početi pričati o stvarnim stvarima, o životu ljudi, o budućnosti budućih generacija, o mogućnosti njihovog ostanka ovdje, o mogućnosti rješavanja pitanja nezaposlenosti. Ako budemo počeli o tome pričati, ja vjerujem da možemo promijeniti neki opšti ambijent i da bi
mogli imati malo svjetliju budućnost nego ova što je bila do sada. Ukoliko se budemo bavili stvarima oko kojih ne možemo sigurno da se dogovorimo, nekim promjenama koje neće biti stvar konsenzusa, ukoliko se budemo bavili prošlošću na način da ona dominira sadašnjošću, onda ne vidim da će biti moguće očekivati neku promjenu. Ja sam optimista ovaj put. Optimista sam da se može doći do nečega kvalitetno drugačijeg. Da li će to biti moguće, ostaje da se vidi. Ja vjerujem da je 6 mjeseci dovoljno da se vidi da li postoji neki zamajac. Prije svega, znači, treba promijeniti taj sistem u glavama, treba otkočiti borbu protiv korupcije, koja je ovdje na neki način još endemska svuda i u Srbiji i u Hrvatskoj se nešto dešavalo, ovdje se ništa ne dešava, bar protiv krupne korupcije, znači protiv državne korupcije. I stvoriti neku atmosferu na način, evo to Srbija vrlo dobro radi, znači Srbija stvara atmosferu da ulazi u neku novu fazu, da su joj prioriteti drugačiji, da se mora stvoriti sređena država, da institucije moraju raditi svoj dio posla i ako uspijemo u nekom domenu to ostvariti, vjerujem da bi mogli pokrenuti stvari. Što se tiče Srpske demokratske stranke, ja sam ubijeđen da ćemo mi dati doprinos u takvom pokušaju, da li će biti u međusobnim odnosima spremnosti sa svih strana, ostaje da se vidi. Kad ste preuzmali funkciju u poziciju dopredsjedavajućeg predstavničkog doma, izjavili ste da je prošlo vrijeme konflikata i ta izjava nekako na neki način bila dosta optimistična. Na što ste konkretno mislili? Pa mislim na konflikte međusobnog optuživanja, na etničke sukobe verbalne. Ovdje u Bosni i Hercegovini vi već dugo vremena nemate bilo kakav sukob među narodima koji bi bio na nivou nekog značajnijeg incidenta, ali imate verbalne sukobe na nivou političkog života. Mislio sam na to, znači da se prestane sa konfliktima te vrste, jer oni služe u stvari da se zamagle stvarni probleme. Oni služe da se ne priča oko visine penzija koja je najmanja u Republici Srpskoj, vjerovatno u Evropi. Oni služe zato da se ne priča o tome da niko ništa ne radi na rješavanju pitanja nezaposlenosti i na neki način da počnemo pričati o interesima. Znači, ja mogu da kažem da je siguran sam zajednički interes da počnemo pričati o ekonomiji, o razvoju, o zaštiti domaće proizvodnje, o pokretanju funkcionisanja institucija, o ukidanju, možda čak i o ukidanju raznih agencija koje ničemu ne služe, preusmjeravanje para u neke druge stvari koje će imati efekat na živote građana. Znači, puno je mogućnosti, hoćemo li iskoristiti te mogućnosti, ostaje da se vidi. Služe agencije za familiju, za rodbinu i tako dalje i tako dalje. Pa vjerovatno. Vlada Republike Srpske otvorila je prijedlog budžeta za narednu godinu u iznosu od 2 milijarde i 33 miliona maraka. Je li to dovoljno? Kako gledate na ovaj budžet? Hoće li se moći nešto uraditi, pokrpiti? Teško. Znači, budžet će biti teško ostvariti. Zaduženja su sve veće Republike Srpske. Već odavno se krpe rupe u budžetu novim zaduženjima. Fond zdravstvenog je u ogromnim dugovima. Penzioni fond svakog mjeseca traži nove zajmove da bi isplatio penzije. Ja ne vidim da je svjetla budućnost ekonomska pred Republikom Srpskom, prije svega zato što je na njeno čelo ponovo došla vlast kontinuiteta, znači vlast koja je odgovorna za ovakvo stanje u kojem se nalazi ekonomija Republike Srpske. Ne možete od nekog ko je stvorio ovakvo stanje očekivati da ga promijeni na bolje, jer da je mislio da treba nešto drugačije, vjerovatno bi to uradio ranije, jer ovo je vlast koja je vladala proteklih 9 godina. Znači, ja nisam tu optimističan, ne vidim da su ikada razmišljali oko pokretanja proizvodnje. Afere su ogromne, milionske krađe i prevare su na sceni, niko ne odgovara za to stanje.
ne možete da vjerujete da, recimo, vlast kaže da je iz Birča isisano, zvorničkog Birča isisano 800 miliona maraka i da niko za to ne odgovara, da niko ne zna šta se desilo, a prošlo je već godinu i pol dana od otkrivanja te afere, da propadne Bobar banka sa 200 miliona depozita, da niko nije odgovoran što nije upozorio javno, što nije kontrolisao tu banku, da niko ne zna šta se dešava sa parama koje su bile u depozitima i u sefovima. Znači, imate jedno stanje anarhije i neodgovornosti koje vuče Republiku Srpsku u sve dublju rupu. Ova vlast kontinuiteta će vjerovatno imati zadatak da i dalje obezbijedi sistem neodgovornosti u Republici Srpskoj, da oni koji bi trebali da polože račune, u stvari to ne polože. Ja sam ubijeđen da je upravo za vrh te prethodne vlasti i na neki način vezan taj sistem korupcije koji se održava već koliko godina. Mi smo bili spremni da se uhvatimo u koštac s tim, dali smo ponudu na izborima glasačima. Glasači nisu dali dovoljnu podršku nama kao nekome koje je zagovarao temeljne promjene u svim tim sferama. Praktično je rezultat izbora je neka dva bloka koja su tijesno gore-dole. Tako da nisam pretjeran optimista što se tiče ekonomske budućnosti Republike Srpske. Mislim, nije nikakva tajna. Mi smo i dalje nacionalna stranka, ali mi smatramo da je najveći nacionalni interes sređivanje stanja i obezbeđivanje budućnosti narodu na ovim prostorima. A ukoliko smo sve siromašniji, ukoliko vlada ekonomsko beznađe, nemate budućnost za svoju djecu, znači niste ništa uradili. A imamo što da ova vlada i ova vlast mora da dodika neodgovorna u tom segmentu. Gospodine Bosiću, hvala lijepo što ste izdvojili vrijeme. Bili gost Dnevnika Plus. Hvala vam. Hvala lijepo.